Do kraja godine najvjerovatnije će biti raspisan konkurs za prijem određenog broja uposlenika u rudnik Mrkogoglja Banovići, potvrdio nam je prvi čovjek ovog preduzeća. Naime, krajem decembra u sklopu obilježavanja Dana rudara u penziju je svečano ispraćeno 112 radnika, a ukupan broj onih koji su prošle godine penzionisani prelazi 140. Mislim da dosta radnika i u naredne tri godine, odnosno 16. 17. i 18. ide u penziju. Te radnike je potrebno zamijeniti. U rudnicima Mrkogoglja Banovići trenutno je uposleno oko 2800 radnika. Samo krajem prošle godine u ovom uspješnom preduzeću radno mjesto je dobilo 260 osoba. Prosječna plaća je oko 970 konvertibilnih maraka, a ukupna mjesečna primanja iznose oko 1300 maraka. Sve plaće, obaveze prema državi, uposlenicima i dobavljačima uredno su izmirene, što potvrđuje činjenicu da i u vremenu teške financijske situacije postoje preduzeća koja uspješno posluju i ostvaruju pozitivne rezultate. Započeta je i nabavka transportnog sistema. Nakon raspisivanja tendera, što bi se trebalo i okončati u ovoj godini, očekuje se da će transportni sistem do kraja 2017. godine i biti u funkciji. Procjene su da će se njegova vrijednost kretati preko 40 miliona konvertibilnih maraka. Njegovim puštanjem u rad će se povećati određeni broj uposlenih, tako da računamo da će do kraja 2017. godine u rudniku biti preko 3000 uposlenih, ali će se također i obim proizvodnje povećati, proizvodnje otkrivke. Ovo preduzeće nastavilo je i pozitivnu praksu pružanja mogućnosti da mlade nezaposlene osobe odrade pripravnički staž. Mi ovdje zaista imamo dobre stručnjake i imamo ih dovoljno. Mi smo za 10 godina primili novih mladih ljudi, oko 150 sa fakultetima i ukupno nas je sad oko 250. Dobar dio njih u narednih 4-5 godina ide u penziju i iz tog razloga ovi mlađi ljudi su tu. Mlade visokoobrazovane osobe, dodaje Čergić, pripremaju se kako bi mogli preuzeti obaveze u ovoj ozbiljnoj kompaniji.